جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zahvaljujem Allahu Đelešanu, neka je mir i spas na posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kale Rabbuna Azza wa Jal fi kitabihi l-kerim, Ja ayuhal ladina amanu takullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite drugačije osim kao pravi muslimani. Jedan od važnih pojmova u suri El-Fatiha koji zahtijeva opširnije pojašnjenje jeste pojam Es-Siratul Mustaqim, pravi put. Prije svega, As-Siratul Mustaqim se u suri Fatiha, ali i u drugim surama spominje u jednini. Čime se želi reći da je taj put jedan i jedinstven. S druge strane, kada se govori o krivom putu, o zabludi, ona se spominje i u jednini i u množini. Najbolje pojašnjenje i obrazloženje postojanja samo jednog pravog puta i mnoštva stramputica dao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svom poznatom hadisu. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nacrtao liniju i rekao, ovo je Allahov put. Zatim je sa desne i lijeve strane te linije nacrtao manje linije i rekao, ovo su putevi. Na svakom od njih nalazi se šejtan i poziva tom putu. Dakle, pravi put je jedan. Allahu Đelešanuhu vodi samo jedan put. Svi ostali putevi ne vode Allahu. Oni vode u zabludu. Ti putevi su odsječeni, zatvoreni, zakrčeni i koliko god ljudi pokušavali stići Allahu Đelešanuhu preko ovih puteva, to neće uspjeti. Kur'an uz pravi put, uputu, istinu, upotrebljava prijedlog na pravom putu, na istini, na uputi, ala siratin mustaqim, ala hudemir rabbihim, ala l-haqil mubin. Što ukazuje na dvije stvari. Da je pravi put uzvišen, uzdignut. Isto tako da su vjernici, sljedbenici pravog puta, ustrajni, čvrsti i stabilni na tom putu. Uz zabludu, sumnju, Kur'an upotrebljava jedan drugi prijedlog, a to je prijedlog u
u sumnji, u zabludi, što ukazuje na poniženje, utopljenost, zaprljanost. Oni koji su na pravom putu, oni su čvrsti, stabilni, ustrajni, ponosni, dosljedni. A oni koji su u zabludi, oni su utopljeni, utopljenici svojih grijeha, utopljenici svoje zablude. Oni su uprljani svojim grijesima i zabludom. Njih je zabluda i grijesi u potpunosti potopila. I zato se za njih kaže da su u zabludi. A za sljedbenike pravog puta da su na pravom putu. Pravi put vodi visinama, vodi uzvišenom Allahu, koji je uzvišen iznad svojih stvorenja, a krivi put i zabluda vodi u najveće ili najniže nizine, dubine, u propast, u provaliju. Uzvišeni Allah dželešanuhu na dva mjesta u Kur'anu kaže za sebe da je na pravom putu. Da je on uzvišeni na pravom putu. U prvom ajetu u suri An-Nahl uzvišeni kaže: A'udhu billahi minash shaitanir rajim wa daraba Allahu mathalan rajulayn ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala mawlahu. Allah navodi kao primjer dvojicu ljudi. Jedan od njih je gluhonijem. Ništa ne posjeduje. I on je na teretu svome gospodaru. Gdje god ga pošalje, nikakva dobra ne donosi. Da li je isti on i onaj koji naređuje da se pravedno postupa, a i sam je na pravom putu? U ovom ajetu Allah dželešanuhu navodi primjer sebe i lažnih božanstava. Lažna božanstva koja niti čuju, niti vide, koja su gluhonijema, su teret onima koji ih obožavaju. Ona ne samo da ne koriste svojim obožavaocima, nego ti obožavaoci moraju voditi brigu o njima. Oni ih pravi, oni ih služe, izdržavaju, održavaju, vode brigu o njima. Zar su ta božanstva jednaka Allahu dželešanu, koji sve vidi, sve čuje, sve može, a koji je iznad svega toga na pravom putu riječima i djelima? Allahove riječi su sušta istina i Allahovi postupci su sušta pravednost, milost, korisnost. Prema drugom tumačenju, ovaj ajet se odnosi na predvodnike vjernika i predvodnike nevjernika. Primjer kojeg Allah ovdje navodi je primjer predvodnika vjernika i predvodnika nevjernika. Predvodnik vjernika je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji ljude upućuje na dobro, koji traži da se pravedno postupa, a i sam je na pravom putu. A predvodnik nevjernika su lažna božanstva koja nikoga ne mogu uputiti i koja su gluhonijema i nikakvog dobra ne donosi. Postoji i treće tumačenje ovoga ajeta, da se ovaj primjer odnosi na vjernike i nevjernike. Vjernik
je na pravom putu i on traži da se pravedno postupa, dok je nevjernik u zabludi i od njega nema nikakve koristi. Gdje god ga pošalješ, nikakva ti dobra ne donosi. I nikoga ne može na pravi put uputiti i ne naređuje i ne traži da se pravedno postupa. Između ova tri mišljenja nema kontradiktornosti i oprečnosti. Ajet podrazumijeva sva tri ova tumačenja i obuhvata. Jer je Allah na pravom putu je poslanik i njegovi sljedbenici. A na krivom putu su lažna božanstva i njihovi sljedbenici. U drugom kuranskom ajetu, u suri Hud, uzvišeni Allah dželešanu kaže: "A'udhu billahi minash-shaytanir racim. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, inna rabbi 'ala siratin mustaqim." Nema ni jednog živog bića, a da nije u vlasti njegovoj. Ili doslovno prevedeno, a da on ne drži perčin njegov, da ga on ne drži za perčin. To je ovaj prednji dio glavi. Moj gospodar je zaista na pravom putu. Ovdje se ne može drugačije razumjeti. Ovdje ne može biti različitih razumijevanja. Ovdje se jasno kaže da je Allah dželešanuhu na pravom putu. Šta više, ako neko zaslužuje da se za njega kaže da je na pravom putu, onda je to naš gospodar. Jer su njegova imena sva lijepa. Njegovi postupci su savršeni, pravedni. Njegove riječi su sušta istina. I njemu se ne može približiti zlo. Jer zlo i pravi put nikako ne mogu zajedno. I zato je uzvišeni Allah dželešanu na pravom putu, njegovi postupci su ispravni, njegove riječi su ispravne, on je mudar, on je sveznajući, njegova svojstva su svojstva savršenstva, i s tog aspekta je Allah dželešanu na pravom putu. Zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednoj od svojih dova kaže: "Labbejk Allahumma labbejk, labbejk wa sa'dejk, el hayru kulluhu bi yedejk, wa sharru lejse ilejk." Odazivam se gospodaru i slijedim tvoja uputstva. Svako dobro je u tvojoj ruci, a zlo ne pripada tebi. Zlo nema nikakve veze s tobom. Onaj čija su imena sva lijepa, čija su svojstva savršena, čiji su postupci mudrosti, milosti, korisnosti, ne može imati nikakve veze sa zlom. Ali gledajte sada, u istom ovome ajetu, prije toga se kaže: "Inni tevekeltu ala Allahi rabbi wa rabbikum." Ja se oslanjam na Allaha, mog i vašeg gospodara, a zatim se spominje ovo da je Allah dželešanu, da je on na pravom putu. Ja se oslanjam na Allaha, mog i vašeg gospodara. Allah je moj gospodar, neće me napustiti i neće me upropastiti, a on je i vaš gospodar, neće me prepustiti vama i neće vas zaštititi od mene. Sve je u vlasti njegovoj. Ništa se ne može pomaknuti bez njegove dozvole i njegove volje. A ako se i desi da me prepusti vama, onda je to zato što je on na pravom putu. Postoji mudrost zbog čega je on to dopustio. Postoji neki razlog. Ako Allah prepusti vjernika nevjerniku, onda postoji razlog i mudrost. I Allah u svemu postupa u skladu sa ovim načelom, on je na pravom putu.
I gledajte sad vezu između početka i završetka ajeta. Jer će neko postaviti pitanje, dobro, on je vaš gospodar, on vas štiti, on vas, on vas ne prepušta nevjernicima, dobro, a šta ako se desi da vi padnete u ruke nevjernicima, da vas oni fizički i psihički zlostavljaju, kako ćete to pojasniti? Pojasnit ćemo završnicom ovoga ajeta. Sam gospodar zna zašto je to tako. Ništa se ne događa, a da za to ne postoji razlog, a da to nije proizišlo iz njegovog sveopćeg znanja i mudrosti. Uzvišeni Allah u suri El-Fatiha pojašnjava pravi put. Kaže da je pravi, da je to put oni kojima je on svoju blagodat ukazao. Šta se time želi postići? Zašto Allah Želešanu pravi put pripisuje onima kojima je on svoju blagodat ukazao? Kako bi podigao moral kod sljedbenika pravog puta? Kako bi im poručio da oni nisu usamljeni na pravom putu? Da su prije njih na pravom putu bili poslanici, šehidi, učenjaci, čestiti ljudi. A svi oni su bolji od onih koji su u zabludi, makar oni bili brojniji. To pojašnjenje je u stvari podsticaj vjernicima da ustraju na pravom putu. Podsjećanje da oni nisu usamljeni, da su njihovi saputnici najčasniji ljudi. Kao što se pojašnjava u drugom kuranskom ajetu, ko su ti koje je Allah Želešanu obasuo svojim blagodatima, ko su ti kojima je Allah ukazao svoje blagodati, وَمَنْ يُتِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. Onaj koji se pokorava Allahu i njegovom poslaniku, taj će biti u skupini sa onima koje je Allah odabrao, kojima je Allah blagodat svoju ukazao, od poslanika, iskrenih, čestitih ljudi i šehida. A divnili su oni saputnici i divna li je to skupina s kojom će taj boraviti i biti. I divno li je to društvo. To je najbolje društvo. I zbog toga Allah Želešanuhu pravi put pojašnjava kao put onih kojima se on smilovao, kojima je blagodati svoje ukazao. Traženje pravog puta, pravi put, je bez sumnje najveća ambicija koju čovjek može moliti i dobiti i tražiti od Allaha Želešanuhu. I zato nas Allah kroz suru El-Fatiha uči kako ćemo od njega tražiti pravi put. Pošto je to najveća ambicija, najveća želja, najveća molba, najveća dova je da od Allaha Želešanuhu tražiš pravi put, da te uputi na pravi put. Kad je to tako, onda je potrebno ljudima pojasniti kako će Allaha moliti, kako će od njega tražiti da ih uputi na pravi put. Kroz suru El-Fatiha Allah nas uči tom načinu. Naređuje nam da prije nego što počnemo tražiti uputu i pravi put, zahvalimo Allah, da mu ukažemo dužno poštovanje i da priznamo robovanje samo njemu. Elhamdulillahi rabbil alamin, ar-Rahmanir Rahim, maliki jeumiddin. Sve je to iskazivanje poštovanja Allahu Želešanu, njegovo slavljenje i veličanje. Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in, to je priznanje robovanja samo njemu. E nakon toga dolazi uputi nas na pravi put. Tom traženju i toj molbi mora prethoditi
slavljenje i hvaljenje i priznanje robovanja Allahu Đelešanu. Prema tome, mi na taj način posredujemo kod Allaha Đelešanu. A to posredništvo se ne odbija. Kada se kao posrednik uzme zahvala Allahu Đelešanu i priznanje rububijeta, ubudijeta, odnosno robovanja Allahu Đelešanu, takvu molbu i takvu dovu Allah Đelešanu ne odbija. A to nam potvrđuju i sljedeći hadis. U jednom od hadisa navodi se da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam čuo čovjeka kako Allahu upućuje dovu. Čuo ga je kako kaže: Allahumme inni es'eluke bi enni ešhedu enneke Allahu lezi la ilaha illa ente el ehadu es samedu ellezi lem jelid wa lem juled wa lem jekun lahu kufuvan ahad. Pa je rekao: zamolio je Allaha njegovim najuzvišenijim imenom. Svaka dova i svaka molba u kojoj se spomene Allahovo najuzvišenije ime će biti uslišana. A u drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem navodi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u noćnom namazu molio Allaha dželešanu riječima: Allahumme lekel hamdu, Allahumme lekel hamdu, ente nuru semavati wal erdi wa men fihinne. Gospodaru moj, tebi pripada hvala, ti si svjetlost nebesa, zemlje i svega onoga što se nalazi na njima. Walaka alhamdu anta qayyumu samawati wal ardi wa man fihinna. Tebi pripada također hvala i ti održavaš nebesa i zemlju i ono što se na njima nalazi. Lakal hamdu antal haqqu wa wa'duka alhaqqu wa liqa'uka alhaqqu. Tebi pripada hvala, ti si istina, tvoje obećanje je istina i susret s tobom je istina. Wal jannatu haqqun wan naru haqqun. I džennet je istina i vatra, odnosno džehennem je istina. Wan nabiyuna haqqun. I poslanici su istina i vjerovjesnici su istina. Was sa'atu haqqun. I sudnji dan je istina. Wa Muhammadun haqqun. I Muhammed je istina. Allahumma leke eslemtu. Gospodaru, tebi se predajem. Wabike amentu, i u tebe vjerujem. Wabike amentu, wa alejke tevekeltu, i na tebe se oslanjam. Wa ilejke enebtu, tebi se odazivam. Wabike hasamtu, i u tvoje ime parničim. Wa ilejke hakemtu, i tebi se obraćam za sud. Nakon toga, nakon svih ovih pohvala, nakon svih ovih priznanja, poslanik sa oselem traži i moli Allaha Đelešanu: Fagfir li ma kaddemtu wama ahartu. Oprosti mi ono što sam zgriješio i što ću zgriješiti. Wama esrartu wama a'lamtu. I ono što sam tajno i javno učinio. Ente ilahi la ilaha illa ente. Ti si moj Bog, nema drugog Boga osim tebe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas kroz ove dove uči kako se dova upućuje Allahu Đelešanu, kako se od Allaha traži, kako se od Allaha moli. A tome nas uči i sura El-Fatiha. Traženju, molbi, dovi mora prethoditi pohvala, iskazivanje poštovanja, priznanje, robovanja Allahu Đelešanu, nakon toga dolazi traženje.
I to je pravilo u dovi. U dovi prvo moraš i trebaš pohvaliti Allaha Đelešanu, pokazati svoju poniznost, pokazati svoju potrebu, a onda od njega tražiti ono što si naumio u toj dovi. Spominjanje Allahovih Đelešanuhu imena Allah, Rabb, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Maliki Jeumiddin, nakon hamda, nakon zahvali, ukazuje nam da je Allah Đelešanuhu hvaljen i kao Allah, odnosno Bog, i kao Rabb, gospodar, i kao milostivi, i kao samilosti, i kao vladar sudnjega dana. Allah Đelešanuhu je hvaljen i kao Bog, i kao gospodar, i kao vladar, i ova imena, dakle, imaju za cilj da nam ukažu na Allahovu Đelešanuhu savršenstvo. Svako od ovih imena predstavlja dio Božijeg savršenstva. A sva zajedno čine taj grandiozni kompleks koji se zove Allahovo savršenstvo. I svako od ovih imena ponaosob ukazuje nam na Allahovo savršenstvo. Ali kada se sva ova imena zajedno spominju, onda je to savršenstvo upotpunjeno. Allah Đelešanuhu na više mjesta u Kur'anu spominje zajedno dva imena ili više imena. Više svojih imena. Pa kaže za sebe da je Ganijun Hamid, da je bogat, da je imućan, da sve posjeduje i da je hvaljeni. Dovoljno bi bilo reći da je Allah Đelešanu sve posjeduje, pa da znamo da je on savršen. Kada se tome još doda da je on i hvaljeni, onda je to potpuno savršenstvo. Tako se također kaže da je Allah Đelešanu Alimun Hakim, onaj koji sve zna i mudar je. Kada bi se samo reklo da je Allah Alim, bilo bi dovoljno. To bi ukazivalo na njegovo savršenstvo, znači sve znajući. Ali kad se tome doda još da je i mudar, onda je to upotpunjavanje njegovog savršenstva. Bez obzira što su to sve imena koja ukazuju na Allahovo savršenstvo, od samog konteksta zavisi koja će dva imena ili koje će ime biti spomenuto u datoj situaciji, u nekom ajetu. Od konteksta zavisi kada će biti Alimun Hakim, kada će biti Azizun Hakim, kada će biti Gafur Rahim, sve to zavisi od konteksta. To ćemo najbolje razumjeti na sljedećem primjeru. Isa a.s. kada ga Allah na sunjem danu upita, jesi li ti ljudima rekao da uzmu mimo mene drugog Boga ili da tebe i tvoju majku uzmu za bogove mimo Allaha Đelešanu, on će reći ne, ja im to nisam naredio. Nakon toga, Isa a.s. će cijelu stvar prepustiti Allahu. تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Ako ih kazniš, oni su tvoji robovi. Imaš pravo da sa svojim robovima postupaš onako kako ti hoćeš. A ako im oprostiš, ti si zaista silan i mudar. Isa a.s. ne kaže ako im oprostiš, ti si zaista milostivi, praštaš, nego ti si silan i mudar. Zbog čega? Zbog čega nije rekao ti si milostivi, praštaš? Zato što je kontekst, ambijent odgovarajući da se kaže ti si silan i mudar. Radi se o sudnjem danu. Sudnji dan je dan Allahove uzvišenosti. A isto tako dan kažnjavanja onih koji su Allahu Đelešanu pripisali dijete,
koji su mu mimo Allaha pripisali druge, pripisali drugove, koji su mimo Allaha uzeli druge bogove. I priličnije je da se kaže ti si silan i mudar, nego da se kaže ti si milostiv i praštaš, jer ti na koje se to odnosi ne zaslužuju da se za njih traži milost i oprost. Dakle, ti ćeš postupiti prema njima u skladu sa svojom snagom i moći i sa svojom mudrošću. Ako se desi oprost, neka proizilazi, neka izvire iz tvog sveopćeg znanja, tvoje milost, tvog sveopćeg znanja, tvoje snage, moći i mudrosti. Dok u jednom drugom kontekstu, Ibrahim a.s. moli Allaha dželešanuhu i kaže Rabbi džnubni wa banije na'budel asnam, Rabbi innehunne adlelne kethira minen nas, fa men tabi'ani fa innehu minni wa men asani, inneke fa inneke gafurur rahim. Gospodaru moj, sačuvaj mene i potomstvo moje, udalji nas od obožavanja kipova. Gospodaru, oni su zaveli, kipovi su zaveli mnoge ljude, kome bude slijedio, on pripada meni, a ko bude krenuo drugim putem, ko mi se suprotstavi, ko suprotno onome što mu ja govorim postupi, zaista ti praštaš i milostiv si. Ibrahim a.s. moli od Allaha dželešanu milost za one koji su odstupili od pravog puta, koji su se udaljili od pravog puta, koji su mu bili nepokorni. U stvari on traži od Allaha da ih uputi. Traži milost u tom smislu. I nije kasno, još uvijek su na ovome svijetu. Dok je prvi slučaj se dešava na sudnjem danu. Na sudnjem danu više nema prilike za teobu, nema prilike za pokajanje. U prvom slučaju priličnije je da se kaže ti si silan i mudan, a u drugoj situaciji je priličnije da se kaže ti si milostiv i praštaš. Tako da od samog konteksta ovisi i zavisi koje će od imena biti spomenuto u ajetu, iako su u suštini sve to imena koja ukazuju na Božje savršenstvo i koja svako ponaosob pokazuje i ukazuje na Allahovo savršenstvo, a kada se zajedno spominju, onda je to upotpunjavanje tog savršenstva. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.